Y de moda, yo di. Testis d'attack. Primer chatri. Uslovi definisanosti su ok. Dakle, ovdje imamo 3 na minus x minus 1 polovina plus 2x veći od. E sad, ovo je 3 na treći, pa to je koren iz toga, znači to je 3 na 3 polovine. Znači to je 3 na minus 3 polovine. Pošto je funkcija 3 na x ovog izgleda strogo rastuća, to znači da što je veći argument, funkcija je veća. Znači ovo gore, ako je vrednost veća, to znači da su argumenti zapravo, da je ovaj argument veći od ovog. Što znači da je minus x minus 1 polovina plus 2 kroz x veći od minus 3 polovine. Dobro. I sad ovo prebacimo na drugu stranu. I to je znači plus 3 polovine, znači to je plus 1, tako, plus 2 kroz x veći od 0. Napakujemo sve sa x, zajednički da bude minus x na kvadrat plus x plus 2 je veći od 0. I sada nađemo gore, tako, 0 je ovog gornjeg polinoma, to je znači minus 1 plus minus b na kvadrat minus 4ac, to je ovo, i to sve sa 2. Minus 1 plus minus 3 sa 2. Znači minus 1 plus 3, 2, 2, 1. Znači, gore imamo x minus 1, ok. 1 minus 4, minus 1, znači minus 2, znači x plus 2, tako. Znači, proverimo minus 2, je li tako? To je, aha, samo malo. X minus minus 2, to je x plus 2, je li tako? Minus 2. Meni više liče da je 2. Samo da imamo. X minus 2, aha, ovdje je c po 1 minus, je li tako? X minus 2, ovdje ide plus 1, je li tako? Znači ide x na kvadrat minus 2, ide x na kvadrat minus x plus 2, minus 2, znači x na kvadrat minus x minus 2 i ovdje samo minus 1. Ok, sve to i ovdje x. Znači ova gore je kvadratna, zapravo ima 0 je minus 1 i 2, tako. Ali ona je okrenuta konkavno. Znači ona je okrenuta konkavno i znači njene nule su minus 1 i 2, lupimo minus, okrenemo je. I što se tiče x-a, minus 1 i 2 su ovdje, što se tiče x-a on se nalazi negdje ovdje. I sad on, kad je pozitivno, on ostavlja, tako kako jeste, a kad je negativno on menja, znači ovdje je minus plus plus minus. Ok. Dobro, sve to treba bude veće od 0, znači od minus beskonačno do minus 1, unija od 0 do 2. E sad, ove kritične tačke, minus 1 ne važi, zato što je stroga nejednakost i također 0, 2, tu sve je stroga nejednakost, to ne važi. Imamo 10 pod 4, minus beskonačno minus 1, unija od 0 do 2. Biće da smo u pravu.